Gospod Markere, Goran Ilić, javni tužilac Vrhovnog javnog tužilaštva. Gospodine Iliću, hvala što govorite za Markere. Dobro večer. Više od dve decenije se primenjuje oportunitet, kada se sada podvuče crta. Da li je svrha tog instituta opravdana? Naravno da je opravdana. Oportunitet je doprineo rasterećenju sudova. Bagatelna krivična dela se rešavaju na takav način. Osim toga, smatram da postoje situacije kada zaista, iako postoje osnovi sumnje, ne bi trebalo ulaziti u krivični postupak, jer se i primjenom oportuniteta, pod navodnicima, može postići svrha kažnjavanja. Vi kada nekom naložite da ispuni neku obavezu, da uplati nešto u korist javnih prihoda, a to se potom koristi u humanitarne svrhe, vi praktično postižete svrhu kažnjavanja. Čuli smo i našu sagovornicu iz Jukoma, ona kaže to je jedno veliko sivo polje. Dakle, oportunitet je primenjen u brojnim slučajevima kada je državni revizor podnosio krivične prijave, ali i kada je Agencija za sprečavanje korupcije podnosila prijave protiv visokih funkcionera. Ko treba da proverava opravdanost primene oportuniteta u tim slučajevima? Najpre moram da kažem da mi imamo mehanizme kojima se proverava zakonitost i efikasnost postupanja konkretnog javnog tužioca. Naime, iako smo u znatnoj meri ublažili hijerarhiju u javnom tužiloštvu nakon ustavnih promjena, mi još uvek imamo mehanizam po kome glavni javni tužilac može nakon uvida u predmet da izda obavezno uputstvo i samim tim koriguje postupanje javnog tužioca u konkretnom predmetu. Međutim, bojim se da vaše pitanje ima jednu pogrešnu pretpostavku. Vaša pretpostavka je da je državna revizorska institucija podnosila prijave kao nezavisna i samostalna, a da je javno tužilaštvo odbacivalo krivične prijave primenom oportuniteta pod političkim uticajem. Hajde da budemo ozbiljni. U Srbiji u kojoj postoji znak pitanja kada je u pitanju nezavisnost institucija, bojim se da se ni državna revizorska institucija pod vođstvom Pejevića ne izdvaja iz te slike. Prema tome, ako postoji politički uticaj kod odlučivanja o krivičnim prijavama, sigurno postoji kod odluke o tome da li podneti protiv nekog lica, a protiv nekog ne podneti. Šta hoću da kažem? Šta hoću da kažem? Hoću da kažem da mi nije poznato da se državna revizorska institucija izdvojila kao korifej nezavisnosti u Srbiji. To hoću da kažem. Zato smo i ovdje da čujemo vaš stav. Drugim rečima, ja mislim da je oportunitet koristan institut, da tužioci to u najvećoj mogućoj meri ispravno primenjuju. Istina, ima slučajeva kada se u javnosti stvara utisak da je to privilegija bogatih i moćnih. I da se stvara utisak da tužiocu nije važno da proveri dokaze i ispita, a samim tim i sankcioniše određeni slučaj. Oportunitet se i primenjuje kada ima dokaza, ali kada vi smatrate da nije celishodno zbog javnog interesa da se postupak vodi. Ali sad ću vam odgovoriti dalje. Da je, recimo, državni revizor više krivičnih prijava podneo za krivična dela za koje je zaprećena kazna preko 5 godina, u tim slučajima tužilac ne bi mogao da primeni oportunitet. Zar vam slika podnetih krivičnih prijava ne ukazuje da se možda radi i o bagatelnim krivičnim delima? Šta hoću da kažem? Čitava ta teza da onaj ko podnosi krivične prijave, državna revizorska institucija postupa nezavisno i samostalno kada podnosi prijave, a onaj ko odlučuje da odlučuje pod političkim uticajem zbog opšte slike o nezavisnosti institucije u Srbiji, mislim da nije ispravno. Važno je da sagledamo sve uglove i da to naši građani razumeju. Zato o tome danas i razgovaramo. Kada neko nesavjesno raspolaže novcem, i to novcem građana u javnom preduzeću, dakle, revizor to primeti i revizor to prijavi. Šta država i građani dobijaju odbacivanjem krivične prijave i nalogom da se novac uplati u humanitarne svrhe umjesto da se određena osoba procesuira? Ja se sa vama slažem da u nekim slučajima treba procesirati određene osobe. Ali vi ste rekli nesavisnost. Pa to je najblaža stvar koju državni revizor može u kontroli subjekata državne revizije da otkrije.
Recimo, državni revizor ima mogućnost da proceni svrsishodnost trošenja javnih sredstava. Da li su, recimo, neki opravdani neki investicioni projekti, da li je to trebalo graditi, a ne drugo. Da li ste čuli da je to nekada ta mogućnost primenjena? Ili državni revizor može da kontroliše ne samo direktne i indirektne korisnike budžeta, već i pravna lica koje posluju sa korisnicima državnog budžeta. Vi znate da se u javnosti pogovara da postoje privilegovane kompanije koje posluju sa državom. Da li je u tom smislu bilo nekakve... Drugim rečima, imate mnogo pitanja za državnog revizora. Tako je. Šta hoću da kažem? Nemamo dovoljno podataka da bismo mogli da damo odgovor ko je u toj igri ping-ponga između tužilaštva, kako vi to objašnjavate, i državnog revizora u pravu. Ali ono što znam, najveći broj odluka javnog tužilaštva kada je u pitanju primjena oportuniteta isprava. Evo da podsjetimo i na neke, vidjet ćemo nekoliko primjera pa ćemo nastaviti razgovor. Hvala vam. Mnogo je onih koji su izbjegli krivičnu odgovornost. Uprkos tome što su prekršili zakon, insajder je pratio brojne slučajeve zloupotreba koji su ili zataškani ili završeni oportunitetom. Malo ko nije čuo za nelegalni objekat na Pančićevom vrhu. Međutim, koliko građana zna da je protiv direktora javnog preduzeća Skijališta Srbije Dejana Ćika, Ministarstvo građevinarstva podnelo krivičnu prijavu, jer su skijališta investitorki nelegalnog objekta Snežani Mitković omogućila da koristi vodu i struju sa njihove mreže. Tako je u nelegalnom objektu nesmetano radio restoran, a voda i struja nisu isključeni ni nakon što je izdato rešenje o rušenju objekta. Načelo oportuniteta i uplata od 150.000 dinara omogućili su direktoru skijališta da izbegne eventualnu krivičnu odgovornost, iniciranu po prijavi Ministarstva građevinarstva. Krivični postupak primjenom načela oportuniteta obustavljen je i u slučaju Stevana Dželatovića, nekadašnjeg direktora javnog preduzeća za podzemnu eksploataciju uglja Resavica. Osnovno javno tužilaštvo u Despotovcu vodilo je protiv njega postupak za krivično delo neprijavljivanja i davanja lažnih podataka o imovini. Prijava je odbačena nakon što je Dželatović dostavio dokaz tužilaštvu o uplati 250.000 dinara u korist računa za oportunitet. U tom slučaju je značajno to što zakonodavac predviđa da će tužilac, prilikom primjene oportuniteta, u obzir uzeti i to da li je osumnjičen i ranije osuđivan. U slučaju Dželatovića tužilac se odlučio za oportunitet, iako je Dželatović bio hapšen 2017. jer je, kako je tada saopšteno, tražio i primio mito 30.000 evra od Vidojka Morarevića da bi Resavica isplatila dug firmi njegovog oca u iznosu od 300.000 evra. Dželatović se i u tom slučaju nagodio sa tužilaštvom za organizovani kriminal i pred specijalnim sudom je osuđen na 2,5 godine zatvora i novčanu kaznu od oko 6,2 miliona dinara. Poznato je da je direktor Srbija Gasa zbog pripadajućih funkcija u rusko-srpskim gasnim preduzećima najplaćeniji funkcioner u zemlji. Na toj funkciji je već 15 godina funkcioner Socijalističke partije Srbije Dušan Bajatović. Još 2013. Agencija za borbu protiv korupcije podnela je protiv njega krivičnu prijavu jer nije prijavio svu imovinu, uz napomenu da je moguće i da je zloupotrebio službeni položaj, prao novac i primao mito. 2 godine kasnije Bajatović je uplatio 200.000 dinara u humanitarne svrhe, a tužilaštvo u Novom Sadu odbacilo je krivičnu prijavu. On se tako vodi kao neosuđivan. Pored toga, protiv njega pred istragu zbog poslova Srbija Gasa godinama vodi i tužilaštvo za organizovani kriminal, ali ti slučajevi stoje u mestu. Čist dosije ima i ministar Siniša Mali. Agencija je 2015. godine uputila zahtev višem tužilaštvu da ispita poreklo njegove imovine, izrazila sumnju u pranje novca i zloupotrebu položaja. U izveštaju agencije navedeno je da Siniša Mali posjeduje 29 nekretnina, od kojih se samo 2 vode na njegovo ime. Jedna banka smatrala je sumnjivom jednu transakciju sa Britanskih Devičanskih ostrva na njegov račun i još 3 koje uključuju državljane Rusije i Kazahstana. Više tužilaštvo, međutim, postupak obustavlja bez javnog obrazloženja, ali nižem prvom osnovnom tužilaštvu prosleđuje da goni Sinišu Malog jer nije prijavio svu imovinu. Nekoliko meseci kasnije Mali uplaćuje 200.000 dinara u humanitarne svrhe, a prvo osnovno tužilaštvo krivičnu prijavu odbacuje. Nastavljamo razgovor sa javnim tužiocem Goranom Ilićem. Gospodine Iliću, videli smo neke od primjera, dakle, nakon što su ta lica uplatila novac u humanitarne svrhe, dosije je očišćen. Kada je opravdano pitanje
postaviti. Da li je došlo do zloupotrebe načela oportuniteta? Pa znate šta, javni tužilac pre svega prilikom primene oportuniteta mora da vodi računa o javnom interesu. I sad, naravno, tu je uvek dilema šta je u konkretnom slučaju javni interes. Neka najprihvaćenija definicija jeste da je to ono što je najbolje za društvenu zajednicu u odnosu na konkretan slučaj. I tu se naravno vodi računa o nekoliko stvari. Recimo o tome kako će ta odluka tužioca delovati na javnost, kakvi će efekti te odluke da budu ukoliko je recimo to lice ranije osuđivano. Izvinjam se. Da neko ko je zloupotrebljavao novac građana treba da ostane na funkciji? Ja stvarno ne znam sve detalje konkretnih slučajeva, ali ono što je važno i što treba znati, postoji jedna izreka, kaže, nećemo se odreći svetlosti i toplote vatre zato što se neko opekao o nju. Taj institut je dobar, a ja sam već rekao da postoje slučajevi kada javnost verovatno opravdano smatra da je to privilegija bogatih i uticajnih. Jasno vam je zašto postoji sumnja javnosti. Naravno. Imajući sve ovu vidu, da li je zakonska mogućnost za rasterećenje pravosuđa postala na neki način elegantan izgovor tužilaštvu za neprocesuiranje konkretno javnih funkcionera? Ne, zato što je taj institut po pravilu na ispravan i zakonit način korišćen. Postoje ti slučajevi u kojima javnost verovatno opravdana, a negde možda i ne, bez opravdanja smatra da je to privilegija za neke osobe koje imaju politički uticaj ili ekonomsku moć. Ali to svakako nije razlog da taj institut koji je dao dobre rezultate isključimo iz naše krivičnog procesnog sistema. A da li u tim slučajima, kao što vi kažete, opravdano javno sumnja, može i šta više da se uradi? Pa, znate šta, da bi zakoni i propisi vrede onoliko koliko vrede ljudi koji ih primenjuju. Ukoliko budu tužioci samostalniji i odgovorniji, sigurno će manje biti takvih slučajeva u kojima javnost opravdano sumnja da je oportunitet primenjen, iako to nije trebalo primeniti. Ali s druge strane, javno tužilaštvo ima jedan hronični deficit odnosa sa javnošću. Drugim rečima, u nekim situacijama, zbog nespremnosti tužilaštva da javnosti iznese razloge za svoju odluku, u javnosti se stvara sumnja da je ta odluka bila nepravilna. Znači, ima slučajeva kada, po mom uverenju, ali to moram da govorim kao građanin, ne kao javni tužilac, odluke nisu ispravne, ali u ogromnom broju slučajeva te odluke su ispravne i taj institut je koristan, kao što rekoh, nećemo se odreći svetlosti, toplote vatre, zbog toga što se neko tamo opekao njom. Ali tu je jedna određena procena koja je pre principa. Kako? Procena, jedna lična procena. Pa naravno, u svakom, pazite, krivično pravo nije matematika. Uvek postoji procena. I uvek se zasniva na nekim profesionalnim standardima koji nisu tako precizni kao matematičke formule. Da li poznajete još neki način da to ne bude zaista privilegija bogatih? Ja ne poznajem nijedan drugi model za rasterećenje tužilaštva, rasterećenje krivičnog postupka osim oportuniteta i drugih diverzionih formi. A da li postoji neki način? Ja kažem, kao što sam vam rekao, lek za to je nezavisnost, odnosno samostalnost tužilaštva i odgovornost tužilaštva. A u samom načelu oportuniteta, Republičko javno tužilaštvo moglo bi da izda uputstvo kojim bi se preciznije regulisala primena upravo načela oportuniteta. Da li je ikada bilo reči o tome, da li je bilo ikakvih inicijativa? Republičko javno tužilaštvo izdalo uputstva u vezi sa tim, recimo, nije dozvoljeno primeniti dva puta za isto krivično delo oportunitet. Takođe, ne može se primeniti oportunitet, recimo, za poresku utaju, zato što je kroz jedan priručnik koje je takođe primenilo Republičko javno tužilaštvo ranije, a sada Vrhovno javno tužilaštvo, utvrđena procedura i način primene tog instituta. Međutim, kao što rekoh, zakoni, propisi, priručnici vrede onoliko koliko vrede ljudi koji ih primenjuju. I opet se vraćamo na ličnu procenu. Najljepše hvala na razgovor. Prijatno. Gost Markira bio je javni tužilac Vrhovnog javnog tužilaštva Goran Ilić.